Iako je u matičnim knjigama opštine Klanjec u Hrvatskoj, gde je u obližnjem Kumrovcu Josip Broz rođen, kao datum njegovog rođenja upisan 7. maj 1892. Cijela Jugoslavija je kao njegov rođendan usvojila baš 25. maj. Tog dana 1944. godine Nemci su s ciljem da uhvate vođu jugoslovenskih partizana izvršili desant na Drvar, gde se tada nalazilo sedište Vrhovnog štaba Narodno-oslobodilačke vojske Jugoslavije. Brzom reakcijom i uz pomoć britanske vojne misije, Tito je tada uspeo da se izvuče iz Drvara i, kako legenda kaže, to je bio njegov drugi rođendan koji je potom prihvaćen kao da je pravi. Kult maršala Tita građen je još za vreme rata, a odmah po završetku rata iz Kragujevca je na inicijativu tamošnje omladine krenula prva Titova štafeta, koja mu je uručena u Zagrebu, a narednih godina štafeta je putovala kroz celu zemlju do Belog dvora u Beogradu. Maršal je želeo da svoj novi rođendan podeli sa jugoslovenskom decom i omladinom. Ja ne bih volio da se moj rođendan slavi tako kao nekakav blag dan, nešto ja znam, nešto tako. Volio bih da to bude praznik svih vas, djece, cijele naše socijalističke zajednice. Da to bude dan mladosti. Od 1957. godine 25. maj je zvanično postao Dan mladosti, a svake naredne godine na stadionu JNA u Beogradu održavani su masovni sletovi, čije finale bila svečana predaja štafete maršalu Titu. Igrom slučaja ili sudbine, posljednja osoba koja je lično u ruke predala štafetu Titu bila je omladinka sa Kosova i Metohije, Sanija Hiseni. Mi Dašur Šok Tito, ne prduar e činda mira trinjeve. Voljeni druže Tito, stotine hiljada ruku mladih nosilo je ovu štafetu do tebe, putevima naše divne domovine, sa našim najiskrenijim željama upućenim tebi. Tito je naredne godine preminuo, a štafeta i Dan mladosti poživjeli su još nekoliko godina, do 1987. kada je štafeta bila napravljena od pleksiglasa, sa 8 kapi krvi koje, gledano iz današnje perspektive, mogu nagoveštavati početak prolivanja krvi na ovim prostorima. Sljedeće godine, 1988. posljednji put je na Beogradskom stadionu održana priredba povodom Dana mladosti, a potom je Dan mladosti definitivno ukinut i otišao u istoriju.